Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. Pošto je nahranio mnoštvo, Isus odmah prisili učenike da uđu u lađu i da se prebace prijeko dok on otpusti mnoštvo. A pošto otpusti mnoštvo, uziđe na goru nasamo, da se pomoli. Uvečer bijaše ondje sam. Lađa se već mnogo stadija bila otisla od kraja, šibana valovima. Bijaše protivan vjetar. O četvrtoj noćnoj straži dođe on k njima hodeći po moru. A učenici, ugledavši ga kako hodi po moru, prestrašeni rekoše: utvara! I od straha kriknuše. Isus im odmah progovori: hrabro samo, ja sam, ne bojte se. Petar prihvati i reče: gospodine, ako si ti, zapovjedi mi da dođem k tebi po vodi. A on mu reče: dođi. I Petar siđe s lađe, te hodeći po vodi pođe k Isusu. Ali kad spazi vjetar, poplaši se, počne tonuti, te krikne: gospodine, spasi me! Isus odmah pruži ruku, dohvati ga i kaže mu: malovjerni, zašto si posumnjao? Kad uđoše u lađu, utihnu vjetar. A oni na lađi poklone mu se ničice govoreći: uistinu, ti si Sin Božji. Pošto preploviše, dođu na kraj, u Genezaret. I ljudi ga onoga kraja prepoznaju, pa razglase po svoj onoj okolici. I donošahu mu sve bolesnike, te ga moljahu da se samo dotaknu skuta njegove haljine. I koji bi se dotakli, ozdravili bi. Dragi brate i draga sestra, evo ova današnja riječ Božja, evanđelje koje smo upravo čuli, može nas potaknuti na promišljanje o tomu kakva je naša vjera. Zapitajmo se da li gledamo u prepreku i problem ili gledamo iznad toga u Gospodina koji je uvijek rješenje svakoga problema. Gdje su oči našega srca uprte? Gledamo li u Gospodina ili gledamo u prepreke i negativnosti? Zamolimo Gospodina da nam pokaže gdje još strahujemo. Strah je pomanjkanje ljubavi. Gdje još nemamo dovoljno povjerenja u Gospodina? Povjerenje da će biti dobro. Da Gospodin ipak sve vodi. Da On ima konce našega života u svojim rukama. Da se On uvijek brine za nas. Da je s nama u sve dane. Da se ne uzdamo u sebe i svoje snage, nego u Gospodina. Evo, zamolimo ga da nam izliječi rane našega srca, svaki manjak povjerenja u njega, povjerenja u dobrotu. Gdje smo još ranjeni, gdje je naše povjerenje ranjeno, gdje se bojimo od drugih ljudi, gdje gledamo u valove poput Petra i počinjemo toniti. Petar je počeo toniti kada je prestao gledati u Gospodina, a počeo gledati u valove i kada ga je uhvatio strah. Kada je sa vjerom podigao svoje oči prema Gospodinu i primio njegovu ruku, tada je nastavio hodati po vodi. Vjera nam daje da možemo činiti ono što se čini nemogućim. Vjera u Gospodina koji je svemoguć, koji je jači od svakoga zla i od svake smrti. Draga braćo i sestre, prestanemo gledati u svoje grijehe, u svoje padove, nego pogledajmo u Gospodina, dotaknimo njegov rub haljine, dotaknimo njegovu ruku, dopustimo mu da nas on podigne i da nastavimo hoditi s njime na našem životnom putu. Gledajući u Gospodina, možemo biti mirni unatoč svim protivštinama i napadima svijeta i zloga na crkvu, na nas i na svakoga od nas posebno. Gospodin je jači, on je pobjednik.
On je Alfa i Omega. Zato ne bojmo se, nego zajedno s njime kročimo. Idimo za njim. Neko on ide ispred nas, vodi nas i štiti nas. I ne bojmo se nikoga. Možemo za svakoga moliti, svakoga blagosliljati i ići naprijed na svom životnom putu sa Gospodinom. I po vjeri u njega možemo činiti i njegova djela. Neka vas Gospodin blagoslivlja svakim danom sve više. I neka vam je radostan i blagoslavljen današnji dan.